U Novoj Varoši je počela izgradnja transfer stanice Banjica, gde će se dovoziti otpad iz Priboja, Prijepolja i Nove Varoši. Plan je da u budućnosti ova transfer stanica postane regionalna deponija za upravljanje otpadom, čime će biti rešen dugogodišnji ekološki problem meštana na Limu. Rok izgradnje transfer stanice jeste 150 dana, znači negde krajem oktobra. S tim što to nisu jedini radovi, mi moramo ovde projektujemo izgradnju puta do transfer stanice, dalekovoda koji je potreban da bi sve bilo u funkciji kako treba. Sad ne znamo tačno kada će biti sve to završeno, očekujemo da će to biti u toku ove godine završeno. Do kraja sedmice trebalo bi da počnu radovi na proširenju i stabilizaciji tela deponije Duboko. Sa radovima na proširenju se kasni zbog izmene na projektu. Momir Milovanović, direktor Dubokog, očekuje da će nova ćelija, gde će biti deponovan otpad koji ne može da se reciklira, biti gotova do jeseni. Gradska toplana Užice tokom leta planira da uradi rekonstrukciju toplovoda bloka Zlatibor kod Narodnog pozorišta, radit će se deo toplovoda kotlarnice Lipa duž Carinskog potoka ispod saobraćajne škole i zelene pijace. Po rečima izvršnog direktora Branka Filipovića, stavit će se akcenat na rekonstrukciju opreme u kotlarnici blok Zlatibor, Lipa i Sevojno. Užički ženski centar za projekat RETEX, inovativni centar za prikupljanje i reciklažu tekstila u okviru programa za ekonomsko osnaživanje žena iz ranjivih grupa, osvojio je prvo mesto na konkursu TRAK fondacije na forumu za zelene ideje 2021. Ženski centar nagrađen je sa 5.000 dolara, a tri najbolja projekta učestvovaće krajem septembra na regionalnom takmičenju Zelene ideje Balkana. Danas počinje isplata jednokratne pomoći od 3.000 dinara za penzionere koji su se do 31. maja vakcinisali makar jednom dozom vakcine. Ministar finansija Siniša Mali najavio je da će od sutra novac biti isplaćivan i ostalim vakcinisanim građanima. Prema informacijama iz Doma zdravlja, prvu dozu vakcine protiv koronavirusa u Užicu je primilo 30.800 građana, dok je drugu 27.042. Sve vakcine su dostupne, samo što se ruska Sputnik daje samo zakazanim osobama, dok se ostale mogu primiti bez zakazivanja u Užičkom domu zdravlja. U bolnicama Zlatiborskog okruga na lečenju je 48 pacijenata, od kojih je 33 pozitivno na koronavirus. Nijedan pacijent nije na respiratoru, saopšteno je Zdravstvenog centra Užice. U Užičkoj bolnici su dva hospitalizovana, u privremenoj COVID bolnici 37 pacijenata. U opštoj bolnici Prijepolje leče se dva, dok je u Priboju 7 pacijenata. Od prethodnog izveštaja do danas koronavirus je potvrđen kod 5 lica u Zlatiborskom okrugu, Nova Varoš i Užice po 2 i Prijepolje jedna novozaražena osoba. Pripadnici Uprave saobraćajne policije i Ministarstva unutrašnjih poslova bit će u akciji pojačane kontrole saobraćaja na teritoriji Srbije od danas do 22. juna. Pažnju će usmeriti na otkrivanje prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Izložba Stanje stvari Uroša Đurića biće otvorena u subotu 19. juna u 13 časova u galeriji Reflektor u Užicu. Izložba se može posetiti do 15. jula u periodu od 15 do 20 časova.